Episkop Kruševački, vladike drugih eparhija, sveštenstvo i veliki broj vernika dočekali su u porti crkve Lazarice njegovu svetost patrijarha srpskog Porfirija. Poglavar Srpske pravoslavne crkve došao je u Kruševac sa Kosova i Metohije. On je jutros u manastiru Gračanica služio svetu arhijerejsku liturgiju, a potom održao parastos na Gazimestanu stradalima u Kosovskom boju na današnji dan Vidovdan 1389. Sam mnogima dužan, toliko dužan da teško da mogu da ikada i pomislim da se mogu dugovi odužiti. Mnogim ljudima, mnogim mestima, mnogim gradovima. Ali evo, nemojte zameriti što ću biti ličan ovoga trenutka, jedno od mesta, jedan od gradova kojima sam dužan više nego mnogim drugim po ljubavi i srca otvorenim mestima koja su me primala, dužan sam upravo gradu Kruševcu. Dužan sam Lazarici, a to znači, kako reče vladika David, budući da je sve važno, nema sitnica i ne postoje krupne i sitne stvari i događaji, tako i taj dug gradu Kruševcu sigurno nije bez ljubavi promisla Božijeg. Dužan sam, dakle, ovome hramu, dužan sam i onome kome je taj hram posvećen. Dužan sam onome koji ovaj čitav grad podigao i učinio ga slavnim i u istoriji, ali zasigurno i gradom koji će biti prepoznat u večnosti. I knezu Lazaru. Naime, ja sam služio vojsku u Kruševcu i prve svoje artikulisane, bolje reći početke artikulisanja, korake vere sam napravio ovde u gradu Kruševcu. Prvi put sam pročitao reč Božiju, Novi Zavet, u gradu Kruševcu. Prvi put počeo ne samo da razmišljam o tome da ne može biti da je čovek rođen da bi mu se život pretvorio u besmisao. Ne može biti da čovek ima svoj početak slučajno i da kada ode s ovoga sveta ne može ništa više reći o sebi. Dakle, prve korake vere, prva pitanja koja nemaju svoje odgovore onome što je prolazno, postavio sam ovde u gradu Kruševcu dok sam služio vojsku. Hteo sam tamo samo da izrazim veliku zahvalnost gradu Kruševcu, svima onima koji ovde žive u ljubavi Hristovoj, svima onima koji, bilo da to znaju ili ne, jesu zapravo duhovni potomci kneza Lazara i bilo da to znaju ili ne, zasigurno idu njegovim stopama. Ja sam danas, od sinoć zapravo i danas, bio na Kosovu, u Gračanici, na Gazimestanu, tamo smo služili liturgiju. I reći ću samo jednu rečenicu koju sam tamo izrekao. Naša vera je vera paradoksa. Onaj ko hoće logički da razume Evanđelje Hristovo, taj je unapred osuđen na neuspeh i na promašaj. Naša vera, s obzirom da je to vera ljubavi, ljubavi Božije prema nama i naše, prema Bogu, sastoji se sva u paradoksima. Jer ljubav je ne samo nelogična, ona je i antilogična, bolje reći nadlogična.
matematici tu nema mesta, interesu tu nema mesta. Tu ima mesta samo našoj potrebi da u svoju dušu, u svoje srce svestimo svakog čoveka. A tu često nailazimo na zakone koji su po logici ovoga sveta neprihvatljivi, to jest po zakonima ovoga sveta mnogi u našim srcima nemaju mesta. Ali po zakonu ljubavi, po tome da ljubite jedni druge, prepoznaće vas svet. Da ljubite čitav svet i sve ljude, po tome ćete zapravo biti prepoznati kao neko ko nosi pečat i ime Hristovo. Dakle, na Kosovu, na današnji dan, tu lekciju moramo znati i naučiti. Šta je sveti knez Lazar učinio? On se opredelio za veru, i to ne, makar kakvu veru, za veru u Hrista raspetog i vaskrslog, a ne za večeru.